Međunarodni dani energetike i investicija su manifestacija za dijalog između države i energetske industrije, da pratimo tehnološki rast u Srbiji i okruženju i koristimo upravo u sektoru koji je napravio iskorak, to je u sredu, uz ocenu da se Srbija razvija u kontinuitetu u ukupnoj politici, predvođena predsjednikom Aleksandrom Vučićem i vladom, kao i da na poziciji lidera u regionu na tom planu beleži snažan napredak, naglasio Aleksandar Antić, ministar energetike, i prilikom otvaranja dvodnevne manifestacije u Kongresu centru Master, objavile su Večernje novosti. Ušli smo u snažan ciklus energosektora, pa trenutno imamo 1110 megavata novih proizvodnih kapaciteta, od kojih su 50% obnovljivi izvori energije. Imamo veći procenat učešća obnovljivih izvora energije od proseka Evropske unije, a potreban je i održiv sistem. Da cena energije bude adekvatna, platežnoj moći građana. Ulažemo ogromna sredstva da podignemo nivo zaštite životne sredine i da Srbija ne rasipa energiju, rekao je ministar energetike Aleksandar Antić i dodao da je plan da u budućem periodu EPS bolje iskoristi hidroenergetske potencijale Drine, Ibra i Morave. Prosečna zarada u 2018. godini iznosila je 49.650 dinara i realno je viša za 4,4% u odnosu na prethodnu godinu. Rezultati su parlamentarne budžetske kancelarije. Najveća plata i ona koja je iznad proseka bila je u Beogradskoj oblasti, gde je iznosila prosečno 60.689 dinara. Iznad proseka su plate bile u Južnobačkoj oblasti, gde su zaposleni u proseku primali 49.930 dinara, objavio je Blic. U svim ostalim delovima Srbije primanja su bila ispod proseka. Treće listo na mesti najvećih primanja imali su ljudi u Borskoj oblasti sa prosečnom platom od 48.637 dinara, dok je ispod njih bio Pirotski okrug, gde je prosečna zarada bila 48.204 dinara. Najniža primanja u Srbiji imali su stanovnici Jablaničke oblasti 39.191 dinar mesečno, dok su nešto više od njih primale njihove komšije iz Topličkog okruga i to 40.418 dinara. Dinar je danas neznatno promenio vrednost u odnosu na evro i zvanični srednji kurs je 118,18 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Da bi ublažila dnevne promene kursa, Narodna banka Srbije je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala 130 miliona evra, a kupila 30 miliona evra. Ministarstvo unutrašnjih poslova će ove godine nastaviti sa jačanjem kapaciteta vatrogasno-spasilačkih jedinica kroz nabavku nove opreme i vozila i zapošljavanje vatrogasaca, najavio je potpredsjednik vlade i ministar policije Nebojša Stefanović. On je podsjetio da je prošle godine nabavljeno 14 novih vatrogasno-spasilačkih vozila i dodao da će se sa nabavkom vozila nastaviti i ove godine. Naš cilj je da do kraja sledeće godine sektor za vanredne situacije raspolaže sa ukupno 106 novih vozila, rekao je Stefanović za Tanjug. Je naveo da je sektor za vanredne situacije prošle godine dobio nove radne uniforme, a da će ove godine dobiti nove zaštitne uniforme. Naš posao je da vatrogasci budu maksimalno obučeni i opremljeni i da to bude najbolja moguća oprema, rekao Stefanović. U utorak 5. marta biće održana sednica Skupštine grada Zaječara. Na dnevnom redu je pretres predloga programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za grad Zaječar. Odbornici će se izjašnjavati o predlogu odluke o usvajanju plana detaljne regulacije postrojenja za preradu otpadnih voda iz proizvodnog pogona pivare Heineken Srbije u Zaječaru, kao i o predlogu rešenja o obrazovanju komisije za planove grada. Početak sednice je u 10 sati. Na Fakultetu za menadžment u Zaječaru sutra svečano će biti uručene diplome studentima koji su završili studije. Diplome će uručiti profesor dr. Miodrag Jeftić. Početak svečanosti je u 12 sati. U Zaječaru do kraja dana umereno oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura 14 stepeni.